Na pola puta koji povezuje Beograd i Crnogorsko primorje nalazi se Nova Varoš. Opština koja pripada Zlatiborskom okrugu prostire se na 582 km2 i izrazito je brdsko-planinsko područje sa umjerenom planinskom klimom. Turizam i poljoprivreda osnovne su poluge razvoja. Planina Zlatar poznata je kao fabrika crvenih krvnih zrnaca, dok je kanjon Uvca sa tri jezera pod strogim režimom zaštite i proglašen je specijalnim rezervatom prirode. Tu se gnijezdi bjeloglavi sup, rijetka vrsta orla lešinara. Organizacija 57. MOSI, najveće amaterske sportske manifestacije, pripala je ovoj opštini koja je dočekala preko 2000 sportista iz 31 opštine, Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, Crne Gore i Srbije. A u organizaciji Bjelopoljskog centra za sport i rekreaciju svoje mjesto na igrama našla je i naša TV ekipa da zabilježi učinak sportista iz ovog grada. I po tradiciji svečano otvaranje počelo je defileom učesnika. Dajte aplauz za ekipu Bijelog polja! Dobrodošli! Bijelo polje je privredni, saobraćajni, administrativni, univerzitetski, sportski i kulturni centar sjevera Crne Gore. Ovo je grad u kom je napisano Miroslavovo jevanđelje i prvi pisani spomenik južnoslovenske kulture iz 12. veka. Sa 46.000 stanovnika, treći je po površini, grad u Crnoj Gori. Grad je smešten u kotlini dugoj 12, a široko je 3 km, uz reku Lim, pod padinama Bjelasice, Lise, Pešterske visoravni. Na Mosti učestvuje od 1957. godine, bili su 4 puta ukupni pobjednici igara, dominirali su atletici, košarski, ženskom rukometu i biciklizmu. Prvi put u bogatoj istoriji igara dodijeljene su i specijalna priznanja zaslužnim sportistima, sportskim radnicima i novinarima koji su svojim radom doprinijeli razvoju i očuvanju MOSI. Dragoljub Miško Nedović, dajte veliki aplauz. Istaknuti fudbaler iz Bijelog polja i drugogodišnji kapiten ekipe Jedinstva iz Bijelog polja, posebne zasluge mu pripadaju kao afirmator i propagator u MOSI igara sa preko 20-godišnjim učešćem kao aktivni fudbaler, trener i rukovodilac ekipe Bijelog polja. Priznanja su dobili Siniša Nestorović, Nikola Bilić, Dragoljub Miško Nedović, Milomir Filipović, Ljubo Vukodinović i Slaviša Vukašinović. Kroz igre za ovih 57 godina, odnosno igara, prošlo više od 100.000 mladića i djevojaka, od kojih su brojni postali nosioci olimpijskih medalja. Medalja sa evropskih šampionata, sa svjetskih prvenstava, sa mediteranskih igara, sa balkanskih igara. Sve je to rođeno u ovom kraju, na tromeđi Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Zato uvijek sa oduševljenjem govorim o MOSI igrama. Najljepša stvar po meni na svijetu je sport. Naravno, rad i ljubav. Mladi ljudi treba da se okrenu sportu. Mladi ljudi trebaju da uče, da rade, da se školuju, da postanu primjereni članovi svih društava iz kojih mi dolazimo. S
Svečanu zakletvu ispred sportista i sudija položili su rukometaš Nikola Zečević i šahovski sudija Lidija Vučković. Da se zahvalim opštini Nova Varoš i Sportskom savezu Nova Varoš koji su mi omogućili da ispred svih ovih takmičara iz 31 grada i opštine koji učestvuju na MOS igrama u Novoj Varoši 2022. dan svečanu izjavu da ćemo se sportski i viteški boriti za svoje ekipe i gradove i poštovati sva načela olimpijskog duha. Srećno svima i hvala. U ime svih sudija koji sude na 57. MOS-i Nova Varoš 2022. godine dajem svečanu izjavu da ćemo suditi fair i pošteno u duhu važećih pravila sportskih nadmetanja. Srećno svima. A igre je otvorila košarkašica Nataša Bučevac. Želio da se zabavite kako na samom sportskom terenu, tako i van njega. Da se takmičite poštujući pravila fair playa, da vas mimoiđu povrede, da dostojno predstavljate svoje opštine, pa neka najbolji pobedi. Tim povodom proglašavam 57. MOS-i igre u Novoj Varoši otvorenim. Srećno! Zastavu MOS-i na jarbol podigli su istaknuti sportisti grada domaćina Ana Mandić, Anica Grujičić, Tijana Zečević, Vladimir Vranić, Milan Gordić i Nikola Matović. Otvorimo srca, neka mladost, neka plamen sine, kad zastava MOS-i, MOS-i na jarbol se vine. Iz gradova MOS-i sportski život teče, da probudi jutro, da razgali večer. Tako MOS-i žurno ka vječnosti kreću, šireći ljubav, drugarstvo i sreću. Prikaz rezultata bjelopolskih sportista, kojih je na igrama bilo oko 100 u 10 disciplina, počinjemo kraljicom sportova. Atletičari Bijelog polja decenijama dokazuju da su najbolji na igrama. Tako je bilo i sada. Žetvu medalja otvorio je Risto Drobnjak u bacanju diska, nadmoćno osvojivši prvo zlato za svoj grad. Pa odlično, bacio sam 45 metara, 35 cm, imao sam jedan hitac koji je bio znatno bolji, ali sve u svemu zadovoljen sam. Šta za tebe zapravo znače ove igre? Pa MOS-i igre same po sebi imaju svoju čar i odišu nekom pozitivnom energijom. Znači, takmičari se trude da postignu što bolje rezultate i da predstave svoj grad u najboljem svjetlu. Samim tim i ja, tako isto u moj grad bilo polje, dakle i dolazim. Inače, bacanje diske mi nije glavna disciplina, pošto mi je glavna disciplina bacanje kugle, pa ćemo se to i sutra družiti, nadam se da će tu isto biti prvi. Za par centimetara Harisu Adroviću izmakla je bronza. Pa dobro, prije svega moram biti zadovoljan jer sam ostvario novi lični rekord, iako je ovo dosta stariji momci od mene baciju. Mislim, mogu biti zadovoljan za 35 metara. Ovo su moje prve MOS igre, moj debitantski nastup i mislim da je i moj trener zadovoljan. Nadam se da ću u budućnosti popraviti rekord jer tek sam, imam 17 godina, dakle 2005. godište i mislim da sam jedan od najmlađih takmičara uopšte na ovim igrama. A kakav je tvoj sveopšti utisak što se tiče ovih igara i da li ćeš i dalje učestvovati? Pa naravno da hoću, uvijek je čast i ponos da predstavljam moj grad, Bijelo polje i Crnu Goru. Što se tiče organizacije, veoma sam prijatno iznenađen i ovo je jedno od najboljih što se tiče organizovanja takmičenja koje sam ja bio. Amir Papazi imao je najduži hitac u bacanju koplja. Pa ovo je prvo takmičenje posle povrede koje sam imao 1. maja, tako da sam baš zadovoljan posle neke male pauze. Blizu rekorda, idealno i uslovi su sjajni, tako da prezadovoljan sam. U ekspediciji si Bijelog polja, koliko ti znači zapravo ovo takmičenje? Pa iskreno, evo prvi put sam na ovoj MOS-i i mislim oduševljen sam generalno atmosferom i svemu, tako da dosta. Mislim da ću učestvovati na sljedeće. A djevojke su lako pobrale simpatije svih prisutnih.
Kristina Lakočević i Milica Pelemiš osvojili su po dvije zlatne medalje. MOS igre sam doživjela jako emotivno, zato što su to bili neki moji početci prije, pa rekla bih 10 godina, i onda sam sad opet tu među svojima, tako da se osjećam fantastično. A koliko ti je pomoglo to da nekako pomalo i vratiš formu ovo takmičenje? Pa trenutno sam na odmoru, da budem ishrana, pošto studiram u Americi, i onda dođem tako na 2 mjeseca ljeti i stvarno se odmaram, trudim se da napunim baterije za dalje, tako da je ovo jedno održavanje forme, tako bih rekla. Pa, znači, to sam očekivala. Trudila sam se da oborim lični, što sam i uspjela. Probala sam da bude ispod 12, ali ovog puta nije uspjelo. 400 nije moja disciplina, ali tu sam se potrudila da donesem svoj opštini zlato. Pomogla mi je djevojčica koja je bila sa mnom u fotofinišu, tako da zadovoljna sam sa njom. Pa prvi put sam ovdje i prije svega jako je lijepa atmosfera i sviđa mi se, svi su druželjubivi i steknu se prijatelji vrlo lako. Medalje za bijelo polje osvojile su i Amra Hubanić, Ljiljana Matović i Anđela Drobnjak, dvije, srebro i bronzu u troskoku i dalju. Malo smo imali problema oko satnice jer je trebalo da bude u 6:20, međutim javili su nam da u 6 počinje, pomjerili su satnicu, ali sve u svemu bilo je odlično. Na MOS igrama ovim 57. po redu, atletičari jedinstva su još jedan put pokazali da su jedni među najboljim sportistima grada Bijelog Polja. I opravdali ovog puta ukazano povjerenje koje su dobili od strane Centra za sport i rekreaciju. Ovog puta smo došli sa vrlo mladom ekipom, ukazali povjerenje najmlađima, a oni to i opravdali. U jučerašnjem danu smo osvojili 9 medalja, od čega 6 zlatnih, 2 bronze i 1 srebro. Definitivno atletika je sport u Bijelom Polju, mislim da je broj jedan. Ekipa koja je došla na MOS igrama, znači to su sve djeca od 13 do 18 godina. Mislim da bi opština trebala sad malo više i da povede računa oko te djece, da ta djeca zavređuju pažnju, a mi smo kao klub jedan od jačih u državi. Planinari Bijelog Polja bronzani u obje konkurencije. Medaljama su se okitili Nerma Bećirbašić, Jovana Ščekić i Ajla Alilović, a kod muškaraca Drago Musić, Miloš Radović i Rade Đukić. Ovako, prvo bi se zahvalio domaćinu na gostoprimstvu i stvarno srdačnom dočeku dobroj organizaciji. Organizacija je bila dobra, staza je bila dosta zahtjevna. Staza je bila oko 15 km, od toga je bilo sigurno 2/3 uspon sa velikom visinskom razlikom. Bilo je sigurno visinske razlike do 200-300 metara minimum od tačke, na primjer, do tačke i to mjesečno. Bilo je, onako, što saznam, zahvaljujući sa mojim kolegama koji su zajedno sa mnom odradili ovaj dio takmičenja, pa izazovno je bilo. A evo da približimo našim gledalcima uopšte ovaj sport, šta je zapravo bilo to zahtjevno na današnjem i šta je uopšte bilo potrebno za sve ovo? Pa zahtjevno, kao prvo, treba fizička sprema. Znači, fizička spremnost treba i to da bude na visokom nivou, ne ni srednji, ni niži, nego čak visokom nivou, fizička spremnost. Druga stvar, treba poznavati kartu. Karta je, znači, ko zna da čita kartu, malo ljudi inače zna čitati kartu, malo tih sportista zna čitati kartu. To sam danas upravo i primijetio, da mnogi trče, srljaju onako, ne znajući, izgube mnogo snage, mnogo kondicije. Mi smo srećom, kažem, znali da čitamo kartu, moja ekipa i ja, i nismo mnogo se po tom pitanju zamarali. Znači, osnovno je fizička spremnost i znati čitati kartu.
to su, znači, kako znati čitati kartu, upoređivati zemljište, to je kartu sa zemljištem i sve okolni objekti koji su na zemljištu. A ekipa broji tri člana, šta se ocjenjivalo? Pa ocjenjivalo se vrijeme i kontrolne tačke koliko se nađe. Znači, u stvari, moraš svaku naći kontrolnu tačku da bi mogao da dobiješ ocjenu. Znači, vrijeme od početka starta do kraja, do završetka starta i pronađenje kontrolne tačke. Mi smo ih našli bez problema, staza je bila zahtjevna. Pojedine kontrolne tačke jesu bile malo ovako, da rečem, zahtjevnije. Jedna jednoj iz kontrolne tačke smo malo više ostavili vremena, jer zemljište koje, kad smo upoređivali sa kartom, bilo je na dva mjesta slično i onda nas je malo tu, ali uspjeli smo sve u svemu tome, uspjeli smo i mnogo sam zadovoljan sa uspjehom, šta drugo reći. Teniska reprezentacija koja se takmičila na Zlatiboru u sastavu Matija Bulatović, Pavle Markuš, Nikola Rakunjac i Predrag Tošić, opet zlatna. Srebro za odbojkaše na pijesku, a odbojkašima i rukometašima je izmakla medalja. Pa evo, s obzirom da smo veoma mlada ekipa, sastavljena uglavnom od juniora i kadeta, mislim da smo i bili najmlađi od tih odbojkaških ekipa koje su učestvovali na MOSI igrama, mogu biti zadovoljan igrom i ostvarenim rezultatom. Upravo ta mladost i neiskustvo je presudilo da izgubimo od Priboja i ne plasiramo se u finale. Ostaje žal, jer bukvalno jedna lopta odlučivala finale. I pored toga što smo mlada ekipa, pokazali smo da možemo da igramo ozbiljnu odbojku protiv mnogo iskusnijih i kvalitetnijih ekipa. Čestitao bi svojim momcima na prikazanoj igri, na maksimalno zalaganju, na pokazanoj energiji na terenu i što su ponašanjem kako na terenu, tako i van njega, na najbolji mogući način predstavili svoj grad i opštinu Bijelopolje. Bijelopoljci se vraćaju u svoj grad sa 15 medalja, 7 zlatnih, 4 srebrne i 4 bronzane. Mogu da izrazim zadovoljstvo, osim toga učešće svih naših ekipa je bilo na, da kažem profesionalnom nivou, koji je bio cilj. Naša delegacija i naši sportisti uglavnom se mi smo vođeni tim principom promocije tog sporta mladih i naše ekipe su uglavnom ispod 20 godina, tako da možemo biti ponosni, ti momci i te djevojke znaju da nose grb grada i onako sa ponosom mogu da istaknem da smo zadovoljni sa svim njihovim nastupima, bez obzira na taj rezultat, bilo i neki poraza, ali onako pokazali smo i reprezentovali grad na najbolji mogući način što se tiče i sportske discipline i odgovornosti na terenu. Pokazali smo vrlo visok nivo, da kažem, profesionalizma na ovim amaterskim igrama. Ove godine je napravljen napredak što se tiče i organizacije i smeštaja ekipa? Pa jeste. Vođeni iskustvom iz prethodnih perioda uvijek imamo problem sa smještajem. Ove godine smo imali neke aktivnosti koje smo sproveli znatno ranije i obezbedili smo stvarno za sve sportiste vrhunske uslove ovdje na Zlataru. Da se zahvalim domaćinu, hotelu Vuk i onako ovo je neki model kako treba raditi i organizovati te odlaske naših sportista u buduće. Dakle, svi smo na jednom mjestu, imamo kompletnu delegaciju u ovom hotelu smještenu i to do sad nije bila praksa. Odlazimo iz Nove Varoši puni utisaka, a sljedeća stanica je Kolašin naredne godine.